gospodina već obeležavamo i svake godine želimo da istaknemo nove đake generacije, da se zahvalimo na njihovom radu i da ih istaknemo kao primer njihovim drugarima i mlađim generacijama. Podrška opštine Pirot za decu na teritoriji našeg grada počinje još iz predškolske ustanove i podržavamo naravno rad i predškolske ustanove, osnovnih i srednjih škola. Pratimo vas kroz takmičenja i ja se ovom prilikom zahvaljujem vama koji ste dobili po meni prestižno priznanje za generaciju u svojoj školi, ali i naravno i nastavnicima, direktorima, profesorima koji su vas učili i koji će tek učiti generacije i generacije. Ja želim, dakle, posebno da pohvalim sledeće učenike, to je iz srednjih škola Nikola Manić, koji je đak generacije u gimnaziji, čestitam Nikola, posle ćemo uručiti i male poklone i zahvalnice. Mina Mitić je đak generacije u ekonomskoj školi, Milica Đorđević u tehničkoj školi, Anđela Jovanović u lekarskoj školi, Ana Bošković u srednjoj stručnoj školi i Stefan Simijonović je u srednjoj, odnosno školi za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. U osnovnim školama najbolji đaci generacije su Emilija Nikolić iz osnovne škole Vuk Karadžić, Milan Stanković iz osnovne škole 8. septembar, Mihajlo Tošić iz osnovne škole Sveti Sava, Nađa Petrović iz osnovne škole Dušan Radović, Slaviša Ređić iz osnovne škole Mladost i Iva Vićentijević iz muzičke škole Dr. Dragutin Kustoški. Ja vam čestitam i nadam se da ćete imati još puno uspeha u daljem školovanju, na fakultetima i univerzitetima, naročito velikim univerzitetskim centrima se posebno ističu ljudi, odnosno deca koje završe naše srednje škole i nadam se da u velikom broju, kao što je bilo do sada, završavaju uspešno i fakultet. Ovo je obična prilika da se zbog javnosti kažu i neke druge cifre, mada bi ja voleo da čujem i vas i vašu ocenu. Naravno, ako neko od direktora želi nešto da kaže. Želim da podsjetim javnost da smo mi za ovu godinu iz budžeta za obrazovanje, dakle u taj budžet ulazi budžet za osnovno, srednje i predškolsko obrazovanje, izdvojili 382 miliona dinara. To je zaista dosta velika cifra i iz te cifre pokrivamo sve materijalne troškove na svim nivoima obrazovanja. Da smo podržavali i samo za nagrade učenika koji su išli na republička takmičenja izdvojili 900 miliona dinara, uz naravno cifru koja je značajna za organizaciju tih takmičenja. Da smo za finansiranje stipendije i jednokratne pomoći iz gradskog budžeta u 2018. godini izdvojili 4 milijana 700.000 dinara i da su 35 studenata dobili stipendija, preko 200 jednokratne pomoći i da smo dodelili 21 sportsku stipendiju. Dakle, ja mislim da je sportska stipendija i da je sport sastavni deo odrastanja i zato i to napominjem.